sa Teixeirom, još jedan relativno svež igrač. I ovoga puta sjajni Predrag Rajković. Brani drugi penal u velikom polufinalu. Kakva odbrana, sjajno. Da vidimo ko je sljedeći izvođač penala za reprezentaciju Srbije. Mitrović. Može li može? Mitrović! Kakva završnica i kakav penal. Sjajno, toliko se borio u ovih 120 minuta igre. Toliko pogibeljnih startova je zaista izdržao na terenu i u jednom trenutku se učinilo da je bio i povređen u drugom poluvremenu, ali stegao zube i nastavio. Ovi momci pišu novu istoriju reprezentativnog fudbala. Samo da ostanu ovakvi kakvi jesu i u godinama koji dolaze, kada budu stigli i oni veliki fudbalski transferi, ali svaka čast i stručnom štabu i Ljubinku Druloviću za ovaj istorijski uspjeh, potpuno zasluženo posle ovih 120 minuta i penala rezultatom 3-2, odnosno ukupno 5-4 reprezentacije Srbije prvi put u istoriji u finalu omladinskog evropskog šampionata. Sve čestitke i od Eurosporta.